Lakić Nikola. Broj 2, Deganović Amar. Broj 3, Jusić Emin. Broj 4, Horić Armin. Broj 5, Samohorić Adnan. Broj 7, Kršić Ogan. Broj 10, Lakić Sami. Broj 11, Bekić Amer. Broj 14, Ivetić Perica. Broj 15, Livančić Toni. I broj 19, Bekić Alvin. Klupa za rezervne igrače, fudbalski klub Zavjesničar. Broj 13, Kjosevski Vedran. Broj 11, Stanić Srđan. Broj 18, Zajmović Đeran. Broj 21, Subašić Sedan. Broj 22, Bojo Petar. Broj 25, Ajdarević Haris. I broj 26, Tacić Semir. Klupa fudbalskog kluba Sloboda. Broj 12, Mehić Anes. Broj 8, Devetić Kenin. Broj 9, Smajić Edis. Broj 13, Bujn Čardan. Broj 16, Ristić Dušan. Broj 18, Maksimović Saša. I broj 23, Bojagić Arif. Kapiteni ekipa, Beganović Amar i Krpić Sulejman. Glavni sudija današnjeg susreta, Petrović Dragan, Banja Luka. Prvi pomoćnik, Ibrišek Begović Senad. Drugi pomoćnik, Smiljanić Aleksandar. Četvrti sudac, Grbić Zoran. Delegat, Idrizović Haris. Play.
Strijelac Gola, Osmanković Kenan. Yeah.
dar jednote. Thank you.
Idi Bego! Pa kako jebem ti sudi, jebem, jebem vam, plebe vam, jebem, pa sam.
koji si žurni, nema me svrsti, čao. Pa sve ste u Sarajevu kupili, sudije, sve! Hoćete šapke, hoćete šipa? Kupujete sudije, nemate vode, ja se okupam. Thank you.
karton broj 9, Hranović Sinan. Thank you.
Stilić Semir. Slušći ga djete, jebote, kako je? Ajde, nisam to svišao. Evo ga je slušao, nije smetno. Izmjena u ekipi Venezničara. Nije napušta igrač sa brojem 9, Ramoš Sinan. A u igri je igrač sa brojem 11, Stanić Srđan. Thank you.
je na ovoj ekipu Slade, to su kako sve Krkaja i Stavi Sredetić, a u ekipu je njega za sve 23, Avi Bujević. Come on!
ekipe su mlade. Igra onako sa broj 4 hođe Čarni. A u igri je broj 18, da si igrali Saša. Thank you.
osam kimičke vode. Igor Lampus igra sa brojem 10, Petar Canin. Kujundi igra sa brojem 9, Smajić Peris. Thank you.
Vedran sa brojem 8 Mujezinović Mustafa, a u igri je broj 18 Zajmović Dženan. Thank you.
promjena u ekipi Veresničara. Igru napušta igrač sa brojem 14, Štilić Semir. U igri je igrač sa brojem 21, Subašić Sedar. Yeah.
Pa ne. Zvarno je, zvarno.